Već od sutra distributeri u Srpskoj najavljuju povećanje cijena goriva, pravdaju to povećanjem rafinerijskih cijena. Zbog formiranja cijena većih od dozvoljenih, u prošloj godini inspektori su najviše nepravilnosti utvrdili upravo na benzinskim pumpama. Za nepoštovanje odluke o ograničenju marže izrečene su kazne u iznosu od 2 miliona i 200.000 maraka. Da li je moguće stati u kraj onima koji stalno krše propise? Veće cijene goriva na ruku ne idu vozačima. Nisu se, kaže, nadali novom poskupljenju, jer su i trenutne cijene za njihov budžet previsoke. Cijena dizela danas je bila 2,89, a benzina 2,57 po litri. Bilo bi bezveze da dođe do ponovnog poskupljenja, jer i ove cijene previsoke. Točimo koliko moramo, a sad koja je cijena zbog posla i ostalog svega. Ništa, nastav ću točiti, to se moram, nemam izbora. Ja cipam za 50 maraka i to je to. Točim mjesečno i meni je, ne znam, za sad je skupo, sad... Ne znam kako će biti, ali za sad jeste. Prethodnih mjesec dana cijene goriva mijenjane su nekoliko puta, što je utvrđeno prilikom inspekcijske kontrole. Trgovci koji se nisu pridržavali definisanih marži u prošloj godini kažnjeni su sa 2,2 miliona maraka. Odgovornosti onih koji nisu poštovali marže trebalo bi da se izjasni i sud. Većina postupaka koji su otišli prema sudu je i dalje u toku, ali smo imali i onih slučajeva gdje su sudovi njihovom jeli, slobodnom procjenom uvažavali neke olakšavajuće okolnosti na koje su se subjekti pozivali i izricali ili manje kazne ili čak i uslovne kazne, što negdje nama pravi problem u daljem radu. Prema uredbama vlade, dozvoljena marža u maloprodaji iznosila je 25 feninga, dok pojedini trgovci naftnih derivata kažu da su radili sa daleko manje maržama od propisanih. Cijene koje oni formiraju, kažu, zavise od parametara rafinerijskih cijena dizela, a one su porasle za 7 feninga po litru. Time pravdaju i novo poskupljenje. Trebalo bi doći do poskupljenja da bismo uopšte mogli da opstanemo. Najmanje ovih dana, danas sutra, ne znam, ovih dana najmanje 5-6 feninga, a sad će se dalje dešavati, teško je prognozirati. Trenutna situacija na tržištu zasigurno ima veze sa političkom nestabilnošću u Ukrajini, smatraju stručnjaci. Promjene cijena naftnih derivata, kažu, najviše utiču na poslovanje privrede. Koliko postoje neke sumnje da se radi i o udruživanju i dogovaranju cijena, odnosno stvaranja nezakonitih kartela gdje se veliki uvoznici dogovaraju oko toga koliko će cijene biti, svakako treba obratiti pažnju i na to istražiti i jednom staviti tačku na sumnje. Zabrana Evropske unije na uvoz sirove nafte iz Rusije stupila je na snagu u decembru, ali će embargo od 5. februara biti proširen i na naftne derivate koji se transportuju morem. Pojedini analitičari navode da će ova nova zabrana najvjerovatnije izazvati određene probleme u isporukama i snabdijevanju dizelom, jer je Rusija u proteklim godinama bila najveći dostavljač dizela u Evropsku uniju.